Prva Tuzlanska brigada formirana je 16. maja 1992. godine, kada se na Pašabunaru okupilo više od 2000 dobrovoljaca spremnih da stanu na branik domovine i odbrani Tuzlu i Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ljudstvo se povremeno povećavalo, a brigada je pripadala drugom korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine, te se na dan formiranja sastojala od dva bataljona. Ja sam napomenuo da je prva Tuzlanska imala jedinice na 12 ratišta, odnosno mogao bi reći 12 općina koje je branila. Od velikog gradačačkog ratišta, zatim brčanskog, kalesijskog, teočanskog i da ne nabrajam sada ostale, ima jako tih svih 12. A to sam povadio po poginuli, gdje su poginuli, i to moram reći da je Tuzlanska brigada zaista prva Tuzlanska brigada, nije brana samo teritoriju Tuzle, nego je daleko šire. Najpresudnija bitka koju je dobila prva Tuzlanska brigada je oslobađanje Stare Majevice, kada je oslobođena velika teritorija i oduzeta ogromna količina naoružanja. Mislim da je Tuzla tad, ono što sam i malo prije rekao, Tuzla je odahnula, jer su vidjeli da se možemo nositi sa značajnijim, mnogo jačim neprijateljem, da kažem, u naoružanju i svemu ostalom, jer mi smo imali srce, branili smo svoj grad, branili smo porodicu, prijatelje i ostalo, što to kod njih nije bio slučaj. Zbog svega navedenog, izuzetno je važna kultura sjećanja, te mlade generacije treba da uče i opominju. Bitno je da mladi znaju i ne dozvole da se novim prostorima ponovi ono što se dešavalo 1992. godine, ne samo u Tuzli, nego na području cijele Bosne i Hercegovine. Vrlo je značajno bi bilo danas da se u našim školama kažu nastavnici poneku riječ svojim učenicima da je ovo značajan datum za Tuzlu, jer je tog dana formirana prva Tuzlanska brigada koja je praktično i najvećim dijelom doprinjena da se odbrani grad Tuzla. Sastav brigade u vrijeme osnivanja održavao je strukturu stanovništva. Činili su ga 70% Bošnjaci, 18% Hrvati i 10% Srbi i ostalih. Njih 240 izgubilo je život, a oko 1700 je ranjeno. U znak sjećanja na poginule danas je otkrivena i nova spomen ploča koja će podsjećati na mlade generacije, na one koji su dali živote u odbrani svoga grada.